oficiri, podoficiri, vojnici, vrlo dobro. Čestitam vam na uspešno izvedenoj vežbi. Od 89. godine ovakva vežba nije izvedena na teritoriji Srbije i danas ste pokazali visok stepen obučenosti, pokazali ste najviši nivo obučenosti jedinica u mirnodopskim uslovima. Čestitam vam još jedno na tome i želim da ostanete na ovom nivou još dugo, dugo. Hvala vam puno. Nama je bilo zanimljivo. Naš ambijent je bolje. Originalno, originalno. Hvala vera. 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 Hvala